Na drugoj vaskršnjoj tucijadi na Sokolcu u organizaciji Udruženja građana Sveti Vasilij Ostroški i crkvene opštine Sokolac učestvovalo je oko 50 djece uzrasta do 15 godina. Oni su se, osim u takmičenju za najčvršće jaje, takmičili i u šaranju vaskršnjih jaja. Naši mladi sugrađani sa svojim roditeljima danas su uživali u manifestaciji, pokazavši svoju kreativnost u šaranju vaskršnjih jaja. Šta se vam nacrtala danas? Jedan krst i dva srca. Djevojčicu. A ko te učio da crtaš? Naučila sam sama. Sama, bravo. Jesi šarala jaja za mamu? Da. Članovi udruženja građana Sveti Vasilij Ostroški sa Sokolca i jedan od organizatora druge vaskršnje tucijade na Sokolcu, Mladen Cvjetić, kaže da je ovo jedna od aktivnosti koju su članovi tog udruženja proveli u okviru obilježavanja Vaskrsa. Ovakve manifestacije, kaže Cvjetić, značajne su za njegovanje hrišćanske tradicije, ali osim toga, ovakve manifestacije, kako kaže, imaju i edukativni karakter. Na ovogodišnjoj tucijadi na Sokolcu učestvovalo je oko 50 takmičara koji su se takmičili u kategoriji najljepše i šarano jaje i najčvršće jaje. Ove godine učešće u tucijadi i u šaranju jaja na sam Vaskrs uzelo je nekih 50 učesnika, 50 naših najmlađih sugrađana. Za najljepše našarano jaje i za najtvrđije jaje pobjednika u tucijadi obezbeđene su nagrade. Juče je završena akcija prikupljanja pomoći za naše najugraženije sugrađanje. Također to smo radili sve zajedno sa našom crkvenom opštinom. Naše udruženje prikupilo je nekih 20 paketa pomoći za naše najugraženije sugrađane. To smo radili skupljanjem namirnica u marketima u opštini Sokolac i onda smo od tih namirnica pravili pakete. Pored toga bile su postavljene kutije u našoj crkvi, ovdje Romanijska Lazarca u crkvi Svete Petke, gdje su naši sugrađani, svi vjernici mogli da daju prilog. Mi smo zajedno sa našom crkvenom opštinom od tog priloga dodatno kupili neke namirnice koje se mogu iskoristiti da se pomogne našim najugroženijim sugrađanima. Drugu tucijadu na Sokolcu, povodom obilježavanja najradosnijeg hrišćanskog praznika Vaskrsenja Hristovog, organizovali su Udruženje građana Sveti Vasilij Ostroški sa Sokolca u saradnji sa crkvenom opštenom Sokolac. Na tucijadi učestvovalo oko 50 djece uzrasta do 15 godina. Nagradu za najčvršće jaje dobio je Vasilije Elez, a nagrada za najukrašenije jaje pripala je Dunji Elez.